Posljednje pitanje, 50. Da li se može sihr ukloniti bez učenja ruke? Ako opsirena osoba klanja, moli se dragom Allahu ili pak mora se učiti ruke. Allah najbolje zna, nije učenje ruke jedini način da se čovjek izliječi od sihra i od džinsko-šetanskog djelovanja, tako da insan treba i da se liječi ruke, mali u svemu tome, da uči jutarnji večernji zikr, da klanja, da dovi, da znači se oslanja na uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i može se insan, inšala biznila, izliječiti i bez učenja ruke, ali svakako ne znam zašto bi neko izbjegavao učenje ruke, znači nema smetje da insan u svemu tome objedini sve ono što je dozvoljeno i ispravno i učenje ruke i učenje zikra, učenje Kur'ana, dova, sve ono što bi moglo da insanu pomogne prilikom tih džinsko-šetanskih uznemiravanja. Allah subhanahu wa ta'ala molimo na kraju ovog druženja da nas poduči korisnom znanju, molim ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe, da nas uči na putu istine, na kraju subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.